Ravnali smo disproporcije. U ime vladajuće koalicije poslanik Konjević. Uvaženi predsjedniče, gospodine mandataru, poštovani građani. U najkraćim crtama mislim da je nešto što je bila zajednička osobina i nas iz vlasti i vas iz opozicije u protekla 2 dana bila konstatacija da je ova vlada vlada kontinuiteta. Doista mislim da je to dobro. Mislim da ta vlada omogućava nastavak onoga što jesu procesi euroatlantskih integracija i mislim da u tom ključnom segmentu za jednu državu kao što je Crna Gora, vjerujem da u tome nećemo imati u daljem periodu spora. Mislim da u procesu evropskih integracija imamo konsenzus postignut na nivou gotovo svih političkih subjekata. Ono što nam fali jeste konsenzus ili što je moguće veća saglasnost kada se to tiče NATO integracija kao vrlo važnog segmenta ukupnog procesa euroatlantskih integracija. Mislim da i tu možda iz neke političke pragme u zadnje vrijeme imamo više disonantnih tonova, a rekao bih u principu da smo tu saglasnost oko NATO integracija postigli još davne 2005. godine. Tada smo u ovoj Skupštini usvojili deklaraciju o pridruživanju Europskoj uniji, čiji su inicijatori bili poslanici Socijalističke narodne partije, koja u svojoj tački 2 govori upravo o potrebi uključivanja u atlantske integracije kroz partnerstvo za mir i druge bezbjedonosne strukture. Gospodin Bulatović je bio jedan od predlagača te deklaracije, ili gospodin Milić, ja se izvinjavam ako sam pogriješio, ali definitivno je tačno da SMP je tada dao jedan ključni doprinos onome što jeste bio početak ili glavni zamajac procesa euroatlantskih integracija. Dakle, mislim da i DPS i SDP kao glavni konstituenti vladajuće koalicije ne posmatraju proces evropskih integracija sebično. Mi doista mislimo da proces evropskih i euroatlantskih integracija predstavlja nešto što je interes cijeloga društva. I doista u tom smislu smo spremni da apsolutno na jedan korektan i politički kompetentan način u narednom periodu radimo zajednički. Mislim da sa te strane možemo apsolutno očekivati i vi našu i mi vašu podršku u tom procesu. Što se tiče samog ekspozea ili prijedloga ekspozea, ja sam ga shvatio kao više spisak određenih smjernica kuda će se buduća vlada kretati. Što se mene lično tiče, nije bilo potrebe za nekim prevelikim detaljisanjem, s obzirom da su to bile ključne primjedbe iz razloga upravo ovoga koji i opozicija navodi. Imamo vladu kontinuiteta, pa je prirodno sve ono što je bilo u prethodnom periodu da će ova vlada i u budućem periodu da insistira. Ono što bih istakao, što je možda mnogo značajnije ili siguran sam da je značajnije za građane, jeste činjenica da u ovom procesu euroatlantskih integracija možda građani nedovoljno dobro vide brzinom koja se Crna Gora kreće. Ne bih naravno navodio sve ono što jesu bile izjave evropskih zvaničnika i činjenice da je Crna Gora, bez obzira na mnoga sumnjičenja koja smo imali u našoj Crnoj Gori, ipak i aplicirala i odobrena joj aplikacije i sada ulazi u jednu fazu dobijanja upitnika i naravno u jednu mnogo težu i mnogo odgovorniju fazu. I upravo u toj fazi nam je ključna pomoć opozicije da zajednički integrišemo snage i odgovorimo na valjan i kvalitetan način na te upitnike da bismo u narednoj fazi dobili status kandidata. Ono što bih istakao, što je mnogo značajnije, rekao sam za građane, jeste činjenica da će Crna Gora krajem ove ili početkom naredne godine dobiti viznu liberalizaciju. To je nešto što je izuzetno značajno za građane, posebno za generaciju kojoj ja pripadam ili za generaciju koju su čak i mlađi od mene, posebno za ljude koji žele da stiču nova znanja u inostranstvu, da na jedan vrlo lagan i vrlo, da kažem, korektan način mogu da razmjenjuju i informacije, iskustva i znanja sa svojim kolegama sa evropskih univerziteta. Takođe, rekao bih da je to nešto što je možda u sektoru ili segmentu euroatlantskih integracija ili samo evropskih integracija nešto što je za građane najvidljivije ili će ga brzo vidjeti i nešto što je najkonkretnije.
Mi u SDP-u smo uvijek obavezivali naše ministre da u Vladi zastupaju programske koncepte i programske politike SDP-a, naravno sve one programske koncepte koje smo u cijelom programu Vlade usaglašavali sa onim što jeste program Vlade. U tom segmentu izdvojio bih jednu stvar koja je možda danas ili ovih dana ili ovih mjeseci možda najaktuelnija. To je politika u oblasti transporta i saobraćaja. Mislim da je tu u proteklom periodu urađeno dosta s aspekta poboljšanja infrastrukture, a infrastrukture kao ključnog preduslova za razvoj svih drugih dijelova ekonomije i mislim da u jednom, rekao bih, vrlo pedantnom i vrlo kvalitetnom radu tog ministarstva i naravno cjelokupne Vlade u toj politici mi ovih dana kao rezultat imamo nešto što jeste ključan infrastrukturni projekat koji je bio ključan i programski princip i SDP-a i svih prethodnih vlada, a to je izgradnja autoputa na sjeveru. Taj projekat naravno ne želim na bilo koji način partijski da prigrabim, želim na isti način da ga podijelim i sa ljudima u vlasti i sa ljudima u opoziciji. Posebno je taj projekat značajan za građane sjevera, na taj način će se oni integrisati u svakom smislu, i u ekonomskom, i u kulturnom, i u svakom drugom. Znači, prosto to je projekat koji će imati svoju dinamiku realizacije i samo od tog projekta, ako me dobro sjećanje drži da kažem, neće mi poslanik Aleksić zamjeriti, u brifinzima koje smo mi u partiji imali zbog korištenja tuđice, u brifinzima koje smo mi imali sa ministrom Lomparom, da će samo početak izgradnje autoputa, odnosno gradnja autoputa, značajno multiplikativno uticati na ekonomiju Crne Gore u nekim procentima oko 3 ili nešto preko 3% bruto društvenog proizvoda. Ono što moram priznati da nije dao dobru informaciju, da nije, vi ste mu resorni potpredsjednik, tako da očekujem da ste to riješili. Ono što mislim da nije dobro jeste činjenica da ovih dana upravo imamo osporavanje onoga što mislim da jeste jedan od najvažnijih projekata koji je radila prethodna Vlada. Znači, ne treba poništavati tender za izgradnju autoputa, ne treba ga poništavati zato što smo dobili dobru i kvalitetnu ponudu. Ne treba ga poništavati iz razloga što i ukoliko u narednoj iteraciji pregovora sa prvorangiranim ponuđačem, koliko ja razumijem, mislim da dobro razumijem, imamo i drugorangiranog ponuđača koji je apsolutno spreman da uđe u taj projekat. Potpisivanjem koncesionog ugovora mislim da su se stvorile odlični uslovi da u narednom periodu, u jednom relativno kraćem vremenskom intervalu, ponuđač da jednu adekvatnu, da kažem, garanciju u smislu da je obezbijedio finansijska sredstva i da već od jeseni ili krajem ove godine uđemo u nešto što jeste i konačno izgradnja autoputa ka sjeveru. Mandatar je u ekspozeu ili prijedlogu ekspozea naznačio i potrebu za novim ulaganjima u Crnoj Gori. I doista je to nešto, mislim da je i poslanik Božović govorio o tome da je makroekonomska stabilnost i ekonomski rast koji je bio u Crnoj Gori u proteklim godinama bio najviše indukovan s polja. Da, bio je najviše indukovan s polja i mislim da Crna Gora i u narednom periodu treba upravo u tom smjeru da stvara jedan kvalitetan ambijent koji će omogućiti i dalje privlačenje stranih investicija. Ono na što treba da obratimo pažnju jeste struktura tih investicija. Znači, ako nismo do sada možda imali dovoljno pripremljen legislativni i svaki drugi okvir za privlačenje većih investicija i korišćenje prevashodno turističkih potencijala, mislim da se polako, ali sigurno, privodi kraju i priprema svega onoga što se odnosi na realizaciju ključnih infrastrukturnih objekata u sektoru turizma. I upravo će realizacija tih projekata u sektoru turizma peglati ono što jeste problem crnogorske ekonomije, ili rekao bih da neki mogu da smatraju da je značajniji problem, jeste spoljnotrgovinski deficit. Turizam će na taj način davati nove proizvode koji će omogućiti da na taj način peglamo spoljnotrgovinski deficit. Svakako, sljedeća oblast u kojoj zaista imamo veliku šansu jeste energetika.
Mislim da sa procesom dokapitalizacije i djelimične prodaje Elektroprivrede Crne Gore i sa projektom izgradnje hidroelektrana na Morači, nadamo se da će novi ministar nastaviti sve ono što je radio prethodni ministar, da će to stvoriti također uslove za eksploataciju onoga što jesu prirodni resursi Crne Gore na jedan način koji će omogućiti da iz nečega što, oprostit ćete mi na neiskustvo, da iz nečega što je deficit u sadašnjem segmentu ekonomije u narednom vremenskom intervalu koji ima svoj srednjoročni karakter bude suficit. Da ne bi vas kvarili od početka, da vas ne bi kvarili od početka, onda ćete prekinuti. Hvala vam. Idemo dalje. Na redu je poslanik Damjanović. Izvolite.